demokratske akcije. U jedinstvu je snaga. Selam aleikum Banovići, selam aleikum i posebna zahvalnost općinskom odboru, općinskom izbornom štabu i naravno doktoru Kukiću kao našem domaćinu večeras ovdje. SDA večeras iz Banovića kreće u pobjedničku kampanju 2014. godine. SDA pokazuje svoju snagu i jedinstvo, ne samo večeras u Banovićima, nego u svakom mjestu gdje živimo u oba BH entiteta. Jer naš narod zna kad su teška vremena, a o teškim vremenima smo gledali u filmu i čuli u obraćanjima dosadašnjim, uvijek je narod stajao uz SDA. Šta se dešava kad je SDA slaba, kad nema rezultat, kad narod krene za nekim lijepim obećanjima koja primamljivo zvuče i na dohvat su ruke? Onda nam se dešava da sve one institucije za koje smo se izborili, a zovu se institucije Bosne i Hercegovine, se koriste da se Bošnjaci ponovo hapse, proganjaju, maltretiraju, izgone iz svojih domova, da im se u Vrbanjcima i u Konjević polju govori kojim jezikom da pričaju, koji jezik djeca njihova da uči. Kad SDA nema kapacitet i podršku naroda, onda se i kuka i motika digne da vodi glavnu riječ u ovoj zemlji. Mi smo ovu zemlju odbranili. Mi smo naš narod organizovali i mi ćemo, ako Bog da, našoj zemlji donijeti prosperitet i beričet. Jer samo jaki timovi, a timove ima SDA, mogu djelovati od općinskog, kantonalnog, entitetskog i do državnog nivoa, do predsjedništva Bosne i Hercegovine i sinhronizovano djelovati da se ova zemlja konačno podigne, da se ova zemlja izgradi i da njen narod časno na evropskom tlu živi, jer mi se nemamo čega stiditi. Zbog toga večeras iz Banovića mi krećemo odlučno, mi dižemo naše i glave i zastave, jer naš narod to od nas očekuje. Naš narod se najbrže naljuti na SDA, njoj gleda sve kroz mikroskop, a drugi, evo koji je danas devet njih se kandidovalo za bošnjačkog člana predsjedništva. U srpskom narodu imamo 3 kandidata, u hrvatskom 4. Bošnjaka je 10. Zato ovih dana po Bosni narod diže glavu i vidi jedinu snagu u stranci demokratske akcije. Zbog toga i zbog onog djeteta u Konjević polju, i zbog onih majki koje su 20 i više godina čekale da se u grobnicama o kojima su komšije šutili po Kozarcu i Prijedoru sahrane svoje najmilije, i mnoge majke to danas čekaju, Bošnjacima pokušava Savit Kičma da pogeti ih leđa koračaju svojom zemljom i Evropom i zajednicom prosperitetnih naroda. Zato, narode moj, ovdje u Banovićima večeras poruči jasno i glasno da bošnjački narod u institucijama zemlje i institucijama koje jesu naša težnja, a to je Evropska unija i to je NATO savez, može predstavljati jedino Bakir Izetbegović i kadrovi Stranke demokratske akcije. Mi imamo i pravo i odgovornost da to kažemo. Svi su uz nas ostvarili lični interes. Svi su iskoristili i rahmetli predsjednika i našeg predsjednika koji je bolestan, Sulejmana Tihića, iskoristili za lični boljitak. I danas se oni usuđuju i da se kandiduju da predvode ovaj narod. A jedino SDA je sačuvala svoje jedinstvo i snagu i pored svih želja da se SDA uništi, da se SDA zatre s političke scene, mi danas ovdje u Banovićima svojom slikom i svojim govorom jasno poručujemo da SDA diže
glavu i ponos bošnjačkog naroda i SDA svoj narod vodi u ekonomski prosperitet i bolji život. Nikčija druga obećanja ne mogu biti realna. Jer kad Dodik iz Banja Luke poruči Bošnjacima preko svog poslanika u državnom parlamentu Bosne i Hercegovine da će za partnera iz bošnjačkog naroda uzeti onoga ko da bolju ponudu, SDA sama izlazi iz vlasti. A oni koji daju ponude da bi sačuvali svoje ministarske fotelje, danas pognute glave hodaju ulicama svojih gradova i ne smiju izaći pred svoj narod. SDA i Bakir Izetbegović uvijek će čista i svjetla obraza izaći pred svoj narod. Zato, za godine koje dolaze, za generacije koje željno čekaju, narode moj, glasaj za stranku demokratske akcije, glasaj za njenog kandidata za člana predsjedništva Bakira Izetbegovića, jer samo u našem jedinstvu je naša snaga i samo u našem jedinstvu je, ako Bog da, pobjeda. Živjeli, svako dobro! Zahvaljujem se gospodinu Asimu Sarajliću, potpredsjedniku stranke demokratske akcije Bosne i Hercegovine i predsjedniku